Bošnjaci u Prijedoru izricanje presude Radovanu Karadžiću pratili su organizovano u Kozarcu udruženju žena srcem do mira. U nastavku ćemo do Prijedora. Kakva je situacija nakon izricanja presude, pitamo kolegicu Hatku Nezirević. Porodice ubijenih Bošnjaka i žrtve zločina u Prijedoru nisu zadovoljne današnjom konačnom presudom Radovanu Karadžiću. Kažu da ih posebno boli činjenica što nije promijenjena kvalifikacija zločina za 7 gradova u Bosni i Hercegovini, među kojima je i Prijedor. Sa mnom u društvu je Hamdija Draganović, bivši logoraš, čovjek koji je trenutno sa adresom stanovanja u Holandiji, ali je došao ovdje u Prijedor kako bi ovaj dan izricanja konačne presude Radovanu Karadžiću evo proveo u Prijedoru. Gospodine Draganović, jeste li očekivali ovakvu presudu? Pa za nas je bilo teško, mi smo se bojali najgoreme. Najgoreme da on bude oslobođen od svega. Očekivanje presude, mi smo se nadali. Znači, Prijedor bi tu vršten u tu presudu, ma razočarenje nam je najviše da to nije se desilo. Za nas nikad nije bila bitna dužina presude, kolika bitna značaj te presude je bio upravo u tome da se prizna žrtva, da se prizna status žrtve, da se prizna šta je dešano, šta se sve dešavalo ovdje, u Prijedoru i u svim ostalim opštinama. Po vašem mišljenju, evo, kakav je status žrtava u Prijedoru, je li moguće pomirenje? Vi godinama ne živite ovdje, vaša adresa stanovanja je u Holandiji, ali evo danas ste došli kako biste ovaj značajan dan proveli u svom gradu. Pa ne znam, političari najviše govore o tom pomirenju, o svemu tome. Status žrtve treba da prvo da se prizna ta žrtva. Ovdje niko ne priznaje nas kao žrtve. Ja sam bio žrtva 92. to ne želim više biti. Ali niko živ neće da to prizna u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. I što najgore, što mnogi moji prijatelji, sapatnici, logoraši, nisu dočekali, nisu doživjeli ovaj moment. Mi smo prošle sedmice jednog iz Holandije ispratili i on je ovih dana sahranjen. Ovdje pođe nazivom je bila ovih dana tu. On nije dočekao ovo. Nama je najgore bilo, olakšanje za nas je najveće su desilo se. Završilo se to, završeno je ta činjenica je to da je on osuđen na doživotnu robiju. Možda je to jedina satisfakcija, jedino smirenje naše da je konačno to završeno. Hvala vam puno na ovim informacijama. Još za kraj da kažem da je u Prijedoru ubijeno 3176 civila, među njima 256 žena i 102 djece. Nažalost, u ovom gradu ne postoji ni jedno obilježje za ubijene žrtve i za one zločine koji su se dešavali na ovom području. Za ovo javljanje toliko, studio.